Žarko Trebješanin utorak u Centru za kulturu govori o prevenciji vršnjačkog nasilja. Za novog predsjednika Gradskog odbora Nove Srbije u Smederevu na vanrednoj izbornoj skupštini izabrana Nadica Mitić. Inspektori policijske uprave u Smederevu uhapsili su Aleksandra P. iz Smedereva zbog osnova sumnje da je preprodavao sintetičku opojnu drogu Speed. Aleksandra Mikić, takmičarka judo kluba Carina, osvojila je bronzanu medalju na Balkanskom juniorskom prvenstvu održanom u Makedoniji na Ohridskom jezeru. U Smederevu umereno toplo i pretežno sunčano vreme.